Trebinje vrši i posljednje pripreme za doček nove godine. Grad je već sređen kao i ugostiteljski objekti. Građani Trebinje novogodišnje praznike proslavit će u krugu porodice, dok će neki iskoristiti usluge trebinskih ugostiteljskih objekata ili se spustiti na neku od jadranskih destinacija, Dubrovnik, Herceg Novi, Kotor ili Budva. Ove godine u krugu porodice najljepše je nekako. Tako sam i prošle godine, pa sam odlučila da ću i ove tako. Sa roditeljima, sa nevjestom, bratom i djecom, najbolje. U krugu porodice, najvjerovatnije u krugu porodice, jer jedva čekamo da se iskupimo taj dan, to je ipak lijep dan, nova godina stiže, jednostavno u krugu porodice da se iskupimo. Kod Ranka Đedovića Zevšo, moga brata, gdje je zabavni salon, ima se popit, bit će i hrane i ovoga i onoga, dolazi mi devojke iz Italije, i tu ćemo da budemo. Gde će drugo biti nego kod mog brata? Nisam još odlučio, ali jedna od opcija je Kotor, jer svira Bomba Štampa, svira Mort, grupe koje ja jako volim. Mislim da bi to bilo idealno. Mada taj dan radim, radni mi je ponedeljak i to žestoko, tako da ako uspijem otići dole, ako ne, vjerovatno ovdje na trgu ili u nekom od kafića, možda i u kombinaciji neka kućna varijanta dočeka. Turističke agencije su pripremile veliki broj aranžmana u raznim evropskim gradovima, ali kako nam kažu, naši građani se uvijek odlučuju u posljednjem trenutku gdje će dočekati novu godinu. Upravo su Trebinjci najviše zainteresovani za neke evropske gradove, uglavnom autobuski prevoz, dok je manji broj onih koji će koristiti avionske usluge. Opet cijena je ta u stvari koja nam diktira, da kažemo, prodaju svih tih aranžmana. Kada su u pitanju evropske metropole, da kažemo da imamo od nekih 200 maraka, koliko se kreće Ohrid, znači Ohrid to je 3 dana, odnosno 3 noćenja u Ohridu, pa znači do nekih 600 ili 700 maraka, znači sa nekih 5 ili 6 noćenja neke od evropskih metropola. U ovu agenciju dolaze i srednjoškolci i studenti koji interesuju upravo gradovine Jadranskoj obali, ali samo za novogodišnju noć, jer Friend Travel organizuje i prevoz do pomenutih destinacija. Ukoliko se ipak odluče ostati u Trebinju, ponude ugostiteljskih objekata su raznovrsne. Neki kafići i restorani neće naplaćivati ulaz, dok je u hotelskom smještaju cijena za 3 dana sa uračunatim noćenjem oko 100 evra po osobi. Naši kapaciteti za novogodišnje praznike su već odavno popunjeni, jako smo zadovoljni prodajom i ove godine. Novina je da su većinom gosti iz Srbije ove godine, dok su prethodnih godina bili gosti ovdje iz uže regije iz Crne Gore. Najviše gostiju iz Beograda, Niša, Čačka. Gosti se najviše odlučuju za trodnevne pakete, znači 3 noćenja sa doručkom i sami doček. Za reprizu dočeka novogodišnje noći u hotelu Leotar ulazi slobodan. Gradska administracija je već prije 15. dana najavila da će na gradskom trgu Trebinjce i druge goste ovog grada zabavljati Džanan Lončarević.